Pružiti potporu poduzetnicama kroz promociju, ali i besplatne radionice i predavanja, misija je Park Gradine znanja. Manifestacije koje je u prekrasni ambijent Trsarske Gradine ponovno privukla brojne posjetitelje. Cilj Gradine znanje je na neki način da obilježimo početak nove školske godine, da najavimo neka nova zbivanja kao jesen u Paru i da kao i uvijek potičemo poduzetništvo, prvenstveno poduzetništvo mladih i poduzetništvo žena. Za sve sudionice manifestacije organizirano je bilo 5 zanimljivih predavanja. Jedno od njih je i bonton i kultura stola, tema koju se doznajemo u posljednje vrijeme dosta zapostavlja. Bez obzira radilo se to u profesionalnom ugostiteljstvu ili pak radilo se to o domaćinstvu. Dakle, o čemu ću govoriti? Govoriti ću jednostavno o tome kako treba postaviti stol, kako bi trebalo poslužiti, koje su čaše za bijelo, odnosno crveno vino, pjenušac, koje su temperature posluživanja. Ali govorit ćemo svakako i o tome tko prvi ulazi u restoran, tko prvi izlazi iz restorana. Uvijek je neka nedoumica da li žena sjedi s lijeve ili s desne strane muškarca. Svoje proizvode na Gradini je predstavilo čak 15 poduzetnica. Nijedna od njih tu se nije našla slučajno, a svaka ima i svoju zanimljivu priču. Nakon dugog niza godina rada u jednoj kompaniji daš otkaz i onda ti bude dosadno, djeca odrastu i kreneš u nešto. Eto, tako sam postala poduzetnica. Što ste vi to krenuli? Krenula sam u ono što radim od malena. Moja nona i mama kad sam bila mala su me naučili heklati i plest i tako je to. Iz hobija postao jedan mali biznis, recimo. Nešto više od godinu dana smo posadili lavandu na nešto više od 1000 sadnica i moram priznati da je to primarni cilj, nije bio nikakav ulazak u ove vode. Sad jasno kad imam svoju lavandu, onda sam je odlučila i nekako plasirati na tržište i učim se, to mi je najslabija karika, to najmanje znam i zato sam jako zahvalna Paru. Na manifestaciji se u okviru predavanja moglo doznati više i o socijalnom poduzetništvu, organizaciji radnog vremena, proizvodnji kozmetike te vinu i anti-aging tajnama. A za sva pitanja vezana uz poreze, poslovanje ili otvaranje tvrtki, na raspolaganju je bila i ovlaštena računovotkinja.